A dok građani žele čuti dokle je Bosna i Hercegovina na putu ka članstvu u NATO savezu, u proteklo vrijeme se sve češće čuju pozivi da upravo NATO rasporedi trupe u Brčko distrikt. Analitičari su podijeljenih stavova kada je riječ o pozivu NATO-u i Evropske unije da reagiraju na kritičnim tačkama. Nakon mnogih pozivima da NATO razmjesti snage u distriktu Brčko, pridružio se i čelnik SDA Bakir Izetbegović. Na njegov apel uslijedile su burne reakcije iz Republike Srpske. Neki od analitičara pozive međunarodnim vojnim snagama smatraju neprimjerenim. To je potpuni populizam. Napominju da NATO ima jasan cilj, spriječiti moguće sukobe i stradanje civila. I onog trenutka kada oni procijeni da neke snage unutar Bosne i Hercegovine svojim potezima mogu da izazovu odgovarajuće reperkusije i moguće posljedice po civile, oni će intervenisati. Jedan od takvih, da kažem, pokušaja da se stvarno procijeni situacija u Bosni i Hercegovini, identifikuju mogući uzroci, je prisustvo britanskog vojnog maršala. Osim posjete Stuarta Pitcha, bit će ih još bezbroj, za koje javnost neće ni znati, smatra Zečević, a koje će procijeniti stanje sigurnosti i eventualne kritične tačke. Svi pozivi za i protiv angažmana vanjske vojne sile, dodaje, stvaraju pojačane tenzije kod građana. Kritična tačka će biti onog trenutka ako Dodik pokuša da formira oružane snage, realno formira, ne da kažem proceduralno u smislu usvajanja nekog akta, i kada bi dio tih vojnih snaga koje bom formirao pokušao da izuzmu teško naoružanje. Kada je Brčko u pitanju, distrikt je, navodi Zečević, pod direktnim nadzorom SAD-a. Međunarodne snage u BiH imaju jasan mandat, ističu poznavaoci međunarodnih odnosa. Ipak, smatraju da bi konkretno raspoređivanje bilo preuranjeno. Umjesto toga trebaju jasno pokazati da su spremni na reakciju. One sigurno i vrše svakodnevnu i procjenu i ocjenu situacije i u skladu sa tim podešavaju svoje eventualno djelovanje. Znači, i bez ikakvih poziva njima, ja sam siguran kada procjene da je sigurnosna situacija narušena do toje mjere da oni trebaju rasporediti svoje snage, odnosno djelovati, da će to oni uraditi. Kožljaku je zbog geografskog položaja jasno zbog čega je fokus na distriktu Brčko. Iz istih razloga Brčko je bilo predmet dodatnih razgovora nakon što je Dayton potpisan. I stoga mu je i data ta specijalna, odnosno specifična važnost da on na neki način je geografski presjekao teritoriju entiteta RS, a je i dao tu mogućnost i Federaciji Bosne i Hercegovine da ima dodir sa trećim zemljama. Naši sagovornici su jasni u jednom, a to je da ni EUFOR ni NATO, ako dođe do situacije u kojoj će morati reagirati, neće tražiti bilo čije dopuštenje. Time su opovrgnuli i navode člana predsjedništva Milorada Dodika, koji je ustvrdio da neće dati dopuštenja da strane vojne snage uđu u Bosnu i Hercegovinu. Niti Dodikovo, niti bilo čije drugo odobrenje, pravni nasljednici SFOR-a u Bosni i Hercegovini i ne trebaju.